Iako se scena zapaljenog automobila i oružja prethodnih godina mogla vidjeti samo nakon počinjene likvidacije ili pokušaja ubistva, crnogorski istražitelji i dalje nastoje da utvrde da li su Megan, koji je prošlog petka pronađen zapaljen na Bojani, i oružje koje je bilo u njemu, korišćeni u izvršenju nekog krivičnog djela. Potrebno je sa sigurnošću utvrditi i ko je upravljao automobilom, koliko osoba je bilo u njemu, te da li je vozilo ukradeno, baš kao i tablice koje su se nalazile na njemu. Policija i tužilaštvo zato su odredili da se obave određena vještačenja. Da li je iz pronađenog oružja počinjeno neko krivično djelo, te da li je iz pronađenog vozila pucano, utvrdit će se odgovarajućim vještačenjima, u kom cilju su već donijete naredbe. Vatreno oružje koje je pronađeno u zapaljenom vozilu upućeno je na vještačenje kao i ostali predmeti i tragovi izuzeti sa lica mjesta tokom uviđaja. Ističu da tog dana, a ni prethodnih, nije prijavljen niti jedan slučaj koji bi se mogao povezati sa zapaljenim vozilom i oružjem. Policija preduzima mjere i radnje na utvrđivanju svih činjenica između ostalog i u pravcu utvrđivanja da li je oružje koje je pronađeno u zapaljenom vozilu korišćeno prilikom vršenja nekog krivičnog djela u ranijem periodu ili je bilo planirano da bude korišćeno u izvršenju krivičnog djela. Tog dana, podsjetimo, nezvanično se moglo čuti da postoje oni koji su čuli hice, ali da treba da se utvrdi da li je neko pucao ili su projektili eksplodirali u vatri. To će utvrditi Ulcinsko osnovno tužilaštvo koje će uzeti izjave od eventualnih svjedoka.